koliko čovjek dana treba da boravi u jednom mjestu da bi mogao kratiti namaz. Musafir ima pravo da krati namaz dok putuje. Znači dok je u putu ima da pravo kratiti namaz bez obzira koliko puta je on. Dan, dva, tri, pet, deset, mjesec, nije bitno, znači on će cijelo vrijeme šta? Kratiti namaz koristiti tu olakšicu. No međutim, kada dođe u mjesto u koje je namjeravao doći, ili imamo njega, pa odsjedne tu jedno vrijeme, koliki je taj period u kome smije kratiti namaz? To je pitanje o koga se razilaze islamski učenjaci, a šarijat nije ništa jasno precizirao. Znači, šarijat nije jasno precizirao, nije došao jasan hadis od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a ni ajet koji bi kazao putnik toliko i toliko treba da boravi. Nema jasno ništa. Znači, sve su to zaključci. Stoga se ulema po ome pitanju razišla na 11 različitih mišljenja. Najpoznatija su od tih 11 četiri mišljenja. Prvo je mišljenje, ako čovjek nijeti da boravi u jednom mjestu više od 4 dana, da će izgubiti, znači, pravo na kraćenje namaza. Čovjek ako planira da boravi u jednom mjestu više od 4 dana, neće kratiti namaz. I to je mezheb džumhura, mezheb većine islamskih učenjaka, od Malikija i Šafija i Hanbelija. Kaže, čovjek koji planira da boravi više od 4 dana, neće kratiti namaz. Jedino su malikijski i šafijski učenjaci kazali 4 dana, ali neće računati dan ulaska i dan izlaska. Znači, bez dana ulaska i dana izlaska. Ta se 2 dana neće računati, dok hanbelijski učenjaci kažu 21 namaz. 21 namaz. I dokazuju to hadisom u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Meku 4. dana Zulhidžeta ujutro, pa je boravio 4., 5., 6., 7. dan, izišao je ujutro 8. dana na Minu, pa nije napunio 4 dana. No međutim, kažu učenjaci koji ne prihvataju mišljenje, to poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ograničio, znači da je to najkraći boravak kome nije dužan da skraćuje, odnosno upotpunjava namaz, jer je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je skraćivao namaz, a boravio više od tog perioda. Vidjećemo u kasnijim hadisima da ima, da je boravio više od 4 dana, šta je radio? Kratio namaze, znači nije ta predaja dokaz, jer ima nešto što je oponira. I došlo u hadisu Al-Ala ibn Khadrami, poznati namjesnik poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio namjesnik u Bahreinu. Kaže, za njega imam Zehebi u Sijeru i prije toga spomenuo Ibn Sad u djelu Tabakatul Kubra, da je prešao more sa vojskom na konjima. Znači, cijelo more je pregazio konjem. Kaže se da je jahao po moru kao po pustinji, kada malo pokosi kiša, pustinjski pjesak, da je tako jahao po moru, znači i prešao more. Kaže da je, čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, muhadžir će boraviti u Mekki nakon obreda 3 dana. Muhadžir koji je izišao u hidžru iz Mekke u Medinu prije oslobođenja Mekke, boravi u Mekki nakon obreda samo 3 dana. Kažu ovi učenjaci, i ovo je dokaz da boravkom 3 dana čovjek ne biva domaći, nego biva šta? Musafir. Jer muhađirima nije dozvoljeno da se vrate gdje? U Meku i da u njoj borave. Pa kaže, 3 dana im je dozvolio. Znači, ako boravili 4 puna, bili bi šta? Domaći, više ne bili putnici. No, međutim, lema koja ne prihvata, ovo kažu, poslanik Osaname, je time htio samo da ukaže muhađirima koliko smiju ostati u Meku. A nije govorio, znači, i nije ničim ukazao da je ovaj ostanak vezan za što?
za skraćivanje ili za neskraćivanje ili za putnika, nego vezan za muhađira. I kažu, putniku je dozvoljeno da ostane više od 3 dana, a muhađiru nije. Kako onda možete činiti analogiju muhađira na putnika? Pa kažu, ne može biti dobro. Drugo mišljenje, ako čovjek nije ti da ostane u jednom mjestu 15 dana, pa više neće kratiti. To je stav imama Ebu Hanife i Seurija i imama Al-Muzeni al-Šafijskih pravnika. Dokaz im je hadis Enesa ibn Malika u kome kaže, izišli smo sa poslanikom s.a.v. iz Medine ka Mekki, pa je klanjao po 2 rekiata sve dok se nismo vratili. Pa je upitan koliko ste boravili u Mekki, koliko ste ostali u Mekki, kaže, ostali smo 10 dana. Ostali smo 10 dana. 10 dana ostao u Mekki, šta je sve? Po 2. Kratko. Pa može li onda biti prvi dokaz 4 dana kada je ušao? Ne može, jer ovdje ima 10 dana. A međutim, ovdje je 10 dana bilo opet nađu. Pa je ista ova predaja kao šta ona? Prva. Radi su istoj predaji. O istom događaju. A ovo je jako bitno da znamo kada se je to desilo. Pa je hađ nešto drugo. Kazat ćemo šta je. Pa znači, ne ova predaja ovdje, na ovome mjestu ne može biti argument. I došlo je u drugoj predaji. Borili smo sa poslanikom, sa osvijem 10 dana, kratili smo namaz. Isto od njega. Međutim, odgovor je kao prethodna predaja koju smo spomenuli prva u argumentima prve skupine koju prenosi Buharija od Ibn Abbasa i prenosi je Muslim od Džabira, koji smo znači kazali da poslanik sa osvijem nije time ograničio znači, a pa onda bi moglo biti da je dozvoljeno više od toga, jer nije ograničeno. I od Ibn Abbasa se prenosi da je poslanik sa osvijem nakon oslobođenja Mekke proveo 15 dana, kratio je namaz. Međutim, ova predaja je slaba. I došlo je od Ibn Abbasa i Ibn Omara da su kazali, ako boraviš u jednom mjestu 15 dana, pa više upotpunjavaj svoj namaz. A ako ne znaš koliko ćeš ostati, onda krati. I predaja od Ibn Omara bilježi Muhammed ibn Hasan al-Shaybani u svom djelu Kitabul Asar. Pa kažu ovi učenjaci, ovako ashabi neće govoriti po svojom mišljenju, nego govore što su čuli od koga? Od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Međutim, kažemo, ovo su riječi ashaba, prvo Allah je bilo znao njihovu vjerodostojnost, a drugo, ovo su riječi ashaba, a drugi su ashabi govorili ima suprotno. I prenosi se od njih sami da su radili suprotno tome. 15 dana. Pogledajte predaju Ibn Abbasa, koji bilježi Buharija u svome sahihu, kaže, boravio je poslanik sa osrame 19 dana krateći namaz. 19 dana je kratio namaz, pa kaže, mi ako putujemo 19 dana, kratimo namaz. A ako više od toga, onda upotpunjavamo. A vamo je spomenuto šta? 15 dana. A ovdje kaže Ibn Abbas, mi ako putujemo 19 dana, kratimo. A ako je više od toga, onda upotpunjavamo. Pa znači, ne može biti dokaz ovoj skupi učenjaka ova predaja. Treće mišljenje je da musafir krati uvijek sve dok ne namijeti da će boraviti u jednom mjestu. To je mišljenje Hasan al-Basrija i Katade i Ishaka i odabrao ga Ibn Tejmije. Pa su to dokazivali predajom Ibn Abbasa u kojoj se kaže da je poslanik sa osrame boravio, kaže, boravili smo sa poslanikom sa osrame 19 dana i kratili smo namaz. Pa ako boravimo 19 dana u jednom mjestu, kaže, kratimo, a ako više od toga, onda upotpunjavamo. I dokazuje to predajom Džabira, koji bilježi imam Ahmed i Ebu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osrme boravio na Tebuku 20 dana i kratio namaz. A u prvoj predaju 19, sada 20 dana. I došlo je u predaju da je Imrana ibn Husajna, da je rekao, bio sam sa poslanikom sa osrame u bitci i to je bilo oslobođenje Mekke, pa je boravio u Mekke 18 dana i noći, klanjao je po 2 rekiata i govorio je, ostanici Mekke, upotpunite svoj namaz, mi smo putnici. Ali ova predaja, ova je predaja vdaji. Kažu ovi učenjaci Katade i Šeho Slavim Tejmije i prije toga Hasan al-Basri i Ishaq, kažu, pogledajte ovdje, jednom 19, jednom 20, jednom 18,
Pa to, kažu, to nije određeno šarijatom. Nego sve dok si putnik, kratiš. Sve dok si putnik, kratiš. Islamski učenjaci koji kažu da čovjek krati koji je samo 4 dana u jednom mjestu, smatraju da onaj ko dođe u jedno mjesto postane duže, a ne zna kada će izaći, da može kratiti. Da vam to potrebno više od 4 dana. Koji znači pod uslovom da ne zna kada će izaći. Došao ovaj, može izaći svaki čas, svaki dan može izići. I postoji mogućnost da svaki dan iziđe, no međutim ne zna koliko će to trajati, može, jer se prenosi Ibn Omara, da je bio u Azerbejdžanu 6 mjeseci, da ga je zaustavio snijeg, da nije mogao izaći, da je kratio namaz, koji bilježi imam Bejhek, imam Ahmed, i kada je šeheh Albani, sam vidio, ali rubada je kada je vjerodostojan. I prenosi Hasan al-Basri od Anasa ibn Malika, da je boravio na Isaburu 2 ili godinu dana, da je kratio namaz i klanjao po 2 rekiata, ali nije spajao, ali nije spajao. I došlo od Ebu Vajla, kaže, bio sam sa Mesrukom, isto tako, pa je klanjao 2 godine i kratio u jednom mjestu. Četvrto mišljenje je da musafir da će kratiti 20 dana i 20 noći, a potom će upotpunjavati. Bilo da nijeti ostanak ili ne nijeti. Znači ima pravo, njegov je limit 20 dana, nakon toga upotpunjava šta god da bi. I to je mezheb Ebu Muhammeda ibn Hazma. I slično tome je kazao imam Šaukjani, samo što on kaže, ako nije ti da ostaje, onda neće krati nego samo 4 dana. A nakon toga će upotpunjavati. A ako ne zna kada će, onda tanja 20 dana. Ovi učenjaci su uzeli obzir 2 stvari, a to je da ovdje nema ibrata da nijetiš ikamet, odnosno boravak u jednom mjestu. Kažu, jer nijet nema s ovim veze. Nijet nema s ovim veze. Čovjek ne mora nijetiti put da bi mogao šta? Krati namaz. Ne mora imati nijet put. Može izaći samo da fizike, znači dovoljno je da krati, ne mora nijetiti put, jer nijet nije potreban za mubah. Nijet nije neophodan zašto? Za mubah, nego za ono što je Allah naredio. A putovanje je šta? Mubah. Dozvoljena stvar. Pa zato ne treba nijet. Zato ne treba nijet. I za sredstva ne treba nijet. Ne treba ti nijet da obučeš košulju s nijetom da bi pokrio stidno mjesto da možeš klanjati. Je li tako? Ako bi čovjek obukao košulju i pokrio stidno mjesto ili kaput, odjeću, nije bitno. I klanjao, nije nijetio pokrivanje stidnog mjesta, ali isprava namaz. Jesu. Jer to pokrivanje nije ciljano šta samo? Nije ciljano, nego je to sredstvo za upotpunjavanje ibadeta. Isto tako, druga znači sredstva, za razliku recimo od abdesta samo, koji je ibadet sam po sebi. Kod većine je islamski učenjak. I druga stvar, oni kažu, mi ovdje gledamo na osnovu. A osnova je da je namaz na putu koliko? 2 rekiata. I nije dozvoljeno izaći iz te osnove osim sa jasnim šta? Argument. Osnova je da je 2 po 2 rekiata. Ako ti hoćeš kazati putniku, ne, sada moraš kazati 4 rekiata, onda moraš imati jasan šta? Argument. A ovdje nema argumenta. Tako da ne možeš izaći iz osnove osim sa dokazom. Autor dalje kaže ar-rajih fil mes'ele, ili kaže prioritetnije mišljenje po ome pitanju, jeste da Kur'an i sunnet nisu ograničili znači boravak čovjeka. Nema u Kur'anu i sunnetu nego putnik i čovjek koji boravi mjesto boravka, domaći. A što se tiče čovjeka koji dođe u strano mjesto, može biti čovjek koji je došao i uzeo sebi stan, ne kupio, ne iznajmio ili nije bitno, i opremio ga i planira se zadržati u šta jedno vrijeme. Pa on biva u hukmu ili u propisu čovjeka koji je u svome mjestu boravka. Znači uzeo stan, opremio ga, kupio sebi frižider, kupio sebi šporet i tako dalje.
Pa je on u propisu da je kao domaći, pa nema pravo ni da krati, ni 4 dana, ništa. Dok dođe tu, dok je tako opremio, se gotovo. On je šta? U propisu čovjeka koji je pripunjava svoje namaze. Jer drugi koji dođe, jer ovaj čovjek osjeća, znači da je tu smjestio se, da se je tu usidrio i kao da je njegova šta? Kuća. Za razliku od čovjeka, recimo, koji otputuje iz jednog mjesta, drugo otputuje iz Sarajeva Mostar i dođe u Mostar, ima tamo tetku, amiću, prijatelja, pa će boraviti mjesec dana dole, no međutim ode kod jednog sedmicu dana, pa kod drugog sedmicu, pa kod trećeg. Nigdje se nije smjestio, nego je sve onako upakovano u koferima. Znači nije šta, smjestio se. Kaže, takav je u propisu putnika, tamo ostao i duže vrijeme. Ovo je autor odobro kao mišlje. Znači njegov stav je da putnik, čovjek koji se ne smjesti na jednom mjestu, nije, on je putnik. Jer znači ničim ne ukazuje da se on znači smjestio ili da je uzeo to mjesto kao mjesto u kome će boraviti. Pa bi na takav način ostao i dalje u propisu putnika. No međutim, ovo je jedno mišljenje. Imamo i drugo mišljenje. A to je mišljenje džumhura. Ili jedno od 11 mišljenja, a to je da se krati samo 4 dana. I Allah najbolje zna da je mišljenje od 4 dana preče sigurnije. Jer je to najmanje što je kazano po pitanju čega? Dozvole kraćenja namaza. I da se nakon toga upotpunjava. I to je stav većine učenjaka. I hadis El-Ala Zul-Habremija je prilično jak argument u kome je poslanik sam dozvolio ljudima da borave samo 3 dana, a nije dozvolio 4 da upotpune u Meki, jer bi tada bili zaista u propisu onoga koji je domać ili koji se vratio u Meku. A sve predaje koje su navedene da je poslanik sa osaname kratio 19 dana ili 15 dana ili 18 dana vezane su ili za hađ ili za džihad. Ovo je jako bitna stvar. Za hađ je poslanik sa osaname došao 4. dana za hidžeta. Boravio 5. 6. 7. ili 4. 5. i 8. ujutro izišao. A došao je 4. ujutro. Pa nije upotpunio više od 4 dana. Pa je izišao. A Arefat i Mina su van Meke. Jedino ako bi kazali da sve što je harem obuhvata Meku, to je druga stvar. No međutim, poznato je znači da je Arefat van Meku. Pa je poslanik išao i tu je kratio šta sve? Namaz. Kratio namaz po obredima. I onda se nakon toga vratio i izišao iz Meku. I što je boravio u Meku 18 ili 19 dana pa kratio, to je bio džihad. Jer na Tebuku 20 dana, kako došlo Denesa, to je šta? Džihad. A čovjek u džihadu nikada ne zna kada će kuda krenuti. Došao sam na jedno mjesto 2 dana. Može biti sutradan da se neprijatelj pojavi, da moraš ići za njim, ili da te neprijatelj potira, pa da se moraš povući, tako dalje. Pa se džihad šta? Razgoj. Kazali smo da Ibn Omar boravio 6 mjeseci, da ga je snijeg zaustavio, da nije mogao doći. A svaki dan je postala mogućnost da šta? Da krene. Tako i džihad. Pa mi mišljenje o 4 dana, pa više od toga. Ko planira da boravi u jednom mjestu ispod 4 dana, ima pravo da krati namaz. Wallahu alem, da bi to mišljenje bilo najsigurnije. A međutim, ko da bere neko drugo mišljenje, sljedeći drugu ulemu, i držeti se argumenta koji su iznijeli, to ima svoje mjesto. To je pitanje koga se ulema razišla. Nema jasnog argumenta, sve su zaključice. Stoga i postoje toliko razdruženje među islamskim učenjacima.